Sveca slavi srpski car Stepane, sveca slavi svetog aranđela. Svu gospodu na sveca sazvao. Sazvao je 300 sveštenika i 12 veliki vladika i 4 stara projgumna. Lepo je care posadio, sve koleno jedan do drugoga, a car Stepan ladno vino služi. Gospodarom redom čašu daje kako carski valja i trebuje poslužiti krsno ime svoje. Al besede gospoda Išćanska. Car čestiti, ogrejano sunce, to je nama zazor i sramota da ti nama ladno vino služiš, nego sedi s nama za trpezu, slugam podaj, neka vino služe. Prevari se srpski car Stepane, te on sede s njima za trpezu, a još nije ni slave napio, a zaista ni metanisao. Slugam dade da mu vino služe, da mu sluge, krsno ime slave. Ne posluži krsno ime svoje jedan danak, kako jedan časak. Dok car Stepan na nogu stajaše mu sveti aranđeo. Stajaše mu na desnom ramenu, miluje ga krilom po obrazu. Kad car Stepan sede za trpezu, rasrdi se sveti aranđeo, udri cara krilom po obrazu, pa otide iz careva dvora. To iz dvora niko ne video. Razma jedan kaluđere stari, pa on proli suzen iz obraze. Gledali ga carevi dvorani, pak su njemu ti obesedili. Što je tebe, stari kaluđere? Šta ti je malo u carevu dvoru? Ili ti malo izest? Ili popiti? Ili si se, stari, prepanuo, car ti neće milostinje dati. Al besedi, stari kaluđere. Proćte me se, carevi dvorani, ni mi malo izest, ni popiti. Niti sam se starac prepano štom car neće milostinje dati, nego vide što video nisam. Dok car Stepan na nogu stajaše mu sveti aranđeo. Stajaše mu na desnom ramenu, miluje ga krilom po obrazu. Kad car Stepan sede za trpezu, rasrdi se sveti aranđeo, udri cara krilom po obrazu, pa otide iz careva dvora. To dvorani caru dokazaše. Onda care na noge ustade i podiže 300 sveštenika i 12 veliki vladika i 4 stara projgumna. Te uzeše knjige starostavne, te čatiše velike molitve i držaše velika bdenija. Za 3 dana i 3 noći tavne mole s Bogu i svet aranđelu, te se na to jedva smilovao. Smilovao sveti aranđele. Te je caru greke oprostio, što je care seo za trpezu, a još nije ni slave napio, a zaista ni metanisao.